أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kad se rodi naš velija Alija, u Kjabi ovaj svijet primio ga. Njegovo se srce brzo vezalo za Habibullaha Muhammedovo. Kada je Resul objavu primio, u pećini Alija je bio, sve to čuo i sve je on vidio, iako Nebijullah nije bio. Poput devčeta je Muhammedovog iz vimena znanja on ispijao do sitosti, jer je njega Alija ko Resula prvi podržavao. Kad je tijesno u Meki im bilo, valjalo je tad hidžet im činiti. Muhađira veliki je broj bio, Alija je od svih njih odvojio. U krevetu ispod sablji da čeka, neka Resulullah ima vijeka. U Medini brat mu je Ali bio, svih drugih bliži mu je on bio. I na Bedru Alija opet dava sve od sebe, jer ga Allah zahaja. Na Uhudu Resulu je on nadar, samo Ali vitez, sablja Zulfikar. Na Hajberu kao svaka da što je, na kapiji Alija nam drz daje. Iščupao kapiju od tvrđave i predao je on u ruke prave. Halifa Resulullah bio je, kao Harun Musa što bio je. Grad je znanja Muhammed Resul bio, Alija u znanju ga je slijedio. Kapija je grada znanja on bio, a i sad je šehid on bio. Ne govori za šehida da mrc je, već kod raba u izobilju da je. Na Mirađu saopštio Allah je, zašto obraća se glasom Alije. U tvom srcu nisam našao dražeg od Alije, glasa tebi milijeg. Desnicom je milosni ga dotako, tamo gdje se Ali srećno popeo. Porušio s tog Mekama kipove, čista Kaba od kipova ostade.